Najavljene izmjene zakona o radu predviđaju da poslodavci mogu dati otkaz zaposlenima koji otvaraju lažna bolovanja, a kojih je u ovom trenutku, kako se procenjuje, oko 30.000 na godišnjem nivou, objavila je u aprilskom izdanju Nova ekonomija. Kako se navodi u tekstu, rezultati kontrole koje je prošle godine uradio Republički fond za zdravstveno osiguranje pokazali su da je oko 11% zaposlenih bilo na bolovanju 2017. godine iz potpuno neopravdanih razloga. Predlagač ovih izmjena je Privredna komora Srbije, a njeni predstavnici objašnjavaju da je suština predloga da poslodavac može da zatraži izveštaj zdravstvene ustanove na osnovu koga bi se utvrdila osnovanost bolovanja, ako je u toku jednog mjeseca procenat zaposlenih koji su bili odsutni veći od 10%. Ako se utvrdi da je došlo do zloupotrebe prava na bolovanje, poslodavac može da zaposlenom da otkaz, navodi ovaj list. Eventualne izmjene i usvajanje nove verzije zakona naći će se pred Narodnom skupštinom tek sredinom 2020. godine, a do tada će se razmatrati sve inicijative i rešenja, pa i ona koja se tiču sprečavanja i sankcionisanja zloupotrebe bolovanja, kažu za list u Ministarstvu rada. Dodaje se da su od januara do oktobra 2017. godine pokrenuta 1322 postupka kontrole privremene sprečenosti za rad, i to na zahtev poslodavca u 708 slučajeva i matične filijale u 445 slučajeva. U Ministarstvu zdravlja najavili su da je to samo početak rigoroznijih kontrola i da će doći do detaljnije provere otvaranja bolovanja zbog dijagnoza na koje se zdravi ljudi najčešće izvlače. Zakon o radu dosta je precizno definisao koje su obaveze poslodavca, kako i na koji način može da kontroliše bolovanje, kako ne bi dolazilo do zloupotreba. Na pitanje imamo li dovoljno inspektora za rad, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević je rekao da je broj inspektora utvrđen polazeći od činjenice da u Srbiji, kako kaže, nema veliko kršenja zakona. U takvim okolnostima inspektora ima sasvim dovoljno. Inspekcija je u 2018. godini u odnosu na prošlu obavila 46% više inspekcija, čak 52.000, što je sasvim dovoljno kada se uzme u obzir da imamo 70.000 privrednih subjekata, naveo je Đorđević.